Stomatolozi u Republici Srpskoj od početka godine podigli su cijene za 20%. Otežan rad u uslovima pandemije prinudio ih je na ovaj korak, kažu u Komori doktora stomatologije entiteta. Dogovor između stomatologa, pogotovo banjalučke regije, bio da se cijene pružanja stomatoloških usluga otprilike nekih 20 do 30% povećaju i dentalne kuće od kojih mi kupujemo stomatološke materijale povećali cijene čak do 40 ili 50%. Trenutno se radi na definisanju obavezne minimalne cijene usluga čije se usvajanje očekuje do maja. Iako ima odstupanja u većini stomatoloških ordinacija, vađenje zuba je za 10 maraka skuplje, pa sada iznosi 30 maraka za stalni, a 20 za mliječni zub. Ja sam u privatnom poslu, odnosno u privatnoj ambulanti već nekih 16 godina i cijene, vjerujte mi se, od tad nisu mijenjale. Za građane je poskupljenje stomatoloških usluga još jedan udarac na ionako osiromašeni kućni budžet. Za mnoge odlazak kod zubara postaje luksuz. Povadio sam zube. Povadio, nema više šta. Sve poskupilo, šta ću? Samo što moram, što me zaboli, pa šta ću? Mi penzice, vjeruj da ne mogu otići na kafu. Ja upravo sad idem kod zubara, idem da mi uzme mjeru, ali ne znam za cijenu. Dobra vijest je da u domovima zdravlja još nije došlo do porasta cijena. S obzirom da je i ove godine ugovor potpisan sa fondom, da neće doći do promjene cijena ni u ovoj godini. Pacijenti koji do navršene 15. godine imaju sve besplatno, ove zdravstvene usluge, stomatološke zdravstvene usluge, kao i pacijenti koji su navršili 65 godina. Između ti, znači od 15 do 65 godina se plaća i participacija. Inače, zbog povoljnijih cijena stomatoloških usluga u našoj zemlji posljednjih godina u procvatu je i takozvani stomatološki turizam. Na hiljade građana Evrope godišnje koristi usluge zubara u našoj zemlji jer su cijene bile znatno povoljnije nego na zapadu. Da li će poskupljenje uticati i na to, bit će poznato već početkom maja.